Srpska pravoslavna crkva i vernici slave praznik Cveti, uspomenu na svečani ulazak Isusa Hrista u Jerusalim, posljednju nedelju pred početak njegovih stradanja, smrt i vaskrsenje. Cveti uvek padaju u nedelju, dan posle Lazarove subote. U pravoslavlju se danas, nedelju dana pre Uskrsa, podseća na svečani ulazak Isusa Hrista u Jerusalim. Po narodnom običajnom kalendaru, današnji dan počinje umivanjem vodom koju su juče na vrbicu potopljeni cvetovi kako bi ukućani bili rumeni i zdravi. Na cveti se obično bere cveće, ali se ne unosi u kuću, već se drži u dvorištu u posudi sa vodom. Običaj da se tog dana mladi međusobno daraju cvećem. Nekada je bio rasprostranjen običaj da se na cveti ceo dan šeta okićen cvećem. Momci su pravili bukete i nosili ih devojkama, a svaki cvet ima svoje značenje. Stavlja se i vrbova grančica za brz napredak, ponegde tren za zdravlje, a devojke stavljaju i ljubičice. U srpskoj istoriji na ovaj dan narod se uvek okupljao u radosti, ali bez veselja. Danas je drugi put od početka velikog posta dozvoljeno jesti ribu. Vernici sutra ulaze u posljednju sedmicu vaskršnjeg posta, nedelju stradanja, smrti i vaskrsenja Sina Božijeg.